U protekla 24 časa na COVID odeljenjima u Čačku su preminule tri osobe. BM 1947. godište iz Čačka, SV 1932. iz Užica i PM 1932. godište iz Čačka. U trećem talasu epidemije u Moravičkom okrugu do sada je preminulo 207 osoba koji su lečeni od korone, od kojih je 155 iz Čačka. Na COVID odeljenjima trenutno su hospitalizovana 153 pacijenta. U respiratornom centru je 11 pacijenata, od kojih su 4 na respiratorima. U protekla 24 časa primljeno je 10 pacijenata, a na kućno lečenje otpušteno 11. U plavoj hali je smešteno 5 pacijenata. U prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije zabeleženo je 170 pregleda, od čega 63 prva. Od 256 pristiglih rezultata uzoraka testova, u Čačku je registrovano 40 pozitivnih, Lučanima 6, Gornjem Milanovcu 15 i u Ivanjici 12.